pratim ove trendove i već po 17. put sam učesnik na Budvarskom sajmu. Pa normalno, mi imamo taj program opremanje hotela, stanova, apartmana, lokala, stilskog namještaja i s druge strane imam novitet koji moja fabrika već je krenula sa proizvodnjom i unutrašnjih vrata. Jeste, kao svake godine, normalno pratimo ove trendove svjetski koji su već bili na sajmu u Kelnu, već sam doveo vamo neke noviteti koji prati svjetski trend.